A Bosna i Hercegovina je u prošloj godini ostvarila rekordan prihod od turizma, prema nekim procjenama oko 2 milijarde maraka. Ovo je fantastičan rezultat, dokaz je kako naša zemlja napreduje i svrstava se u, rad, u red atraktivnih turističkih destinacija. Promocije Bosne i Hercegovine kao poželjne turističke destinacije pomoći će i Međunarodni dani turizma, koji će se održavati naredna tri dana u centru Skenderija u Saraju. Rekordan prihod od turizma koji je inkasiran iznosi od milijardu i 15,6 miliona maraka. No uzimajući u obzir zastarili način prijavljivanja gostiju, pretpostavlja se da je još bar milijarde maraka prihoda od turizma umjesto u državnom budžetu završilo u privatnim džepovima to nas dovodi do cifre od 2 milijarde maraka prihoda. U istom periodu u Bosnu i Hercegovinu je došlo 845.000 turista, ostvareno je preko milion i 800.000 noćenja, što predstavlja povećanje od 12%. Ovaj više nego fantastičan rezultat dokaz je da naša zemlja polako hvata korak sa turističkim vele silama u regionu i u ovoj godini očekuje se povećanje broja turista u Bosni i Hercegovini najmanje za 16% u odnosu na prošlu godinu. Tome će doprinijeti i Međunarodni dani turizma koji promoviraju sve vrste selektivnog turizma u Bosni i Hercegovini. Mi ćemo ovdje naravno prezentirati Bosnu i Hercegovinu, našu umjetnost, našu kulturu, naše običaje, naše, naše proizvode, proizvodnju, naša, što se tiče različitih sireva, što se tiče vina, vinarija. Donošenjem novog pravilnika o prijavi boravka gostiju u Federaciji Bosne i Hercegovine konačno bi se uveo red u ovoj oblasti, a time bi se stalo u kraj i sivoj ekonomiji u turizmu. Pošto mi znamo da je kod nas i ovaj crno tržište, ovaj, većinom mi smo znači, zajedno sa turičkom zajednicom se odlučili da elektronski povežemo sve one ove, institucije koje se tiče dolaza gosti u Bosnu i Hercegovini njihove identiranje. Poslovni planovi za povećanje turista ogledaju se i u dolazku švedske aviokompanije SAS u Bosnu i Hercegovinu. Njemački German Wings uvodi direktnu avioliniju na relaciji Berlin-Sarajevo, a italijanska aviokompanija Mistral Air uvodi direktnu liniju Rim-Mostar. Jedan od nedostataka je što Bosna i Hercegovina nema tur operatora koji zaokružuje turisti ističku ponudu Bosne i Hercegovine prema svjetskom tržištu i na tom polju će se raditi u budućnosti. Veliki priliv turista u glavni grad Bosne i Hercegovine očekuje se povodom obilježavanja značajnog jubileja, 100 godišnjice sarajevskog atentata.